Prvi put se dešava da Crna Gora pomaže Bosni i Hercegovini u jednoj vanrednoj situaciji po našu zemlju. Mi smo imali sjednicu vijeća ministara, zatražili smo međunarodnu zaštitu. Kanaderi iz Hrvatske nisu došli, ali smo jučer razgovarali sa rukovodstvom Crne Gore. Zahvaljujući njihovom razumijevanju i njihovim resursima koje ste vidjeli, dobili smo danas veoma uspješnu asistenciju u gašenju požara, gdje naša dva helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine i lokalni vatrogasci nisu mogli da postignu rezultat. Ono što je veoma važno uz stanje na terenu, da se požar gasio oko Konjica na nekoliko veoma važnih lokacija, da se kuće spasavaju, jeste poruka Crne Gore prema Bosni i Hercegovini, ali i cijelom regionu, da dobrosusjedski odnosi jesu prioritetni i da se Crna Gora, naročito nakon ulaska u NATO, koji omogućava određene resurse i privilegije, ponaša kao lider u dobrim stvarima u cijelom regionu. Bosna i Hercegovina, vijeće ministara i građani Bosne i Hercegovine smo veoma zahvalni na takav gest Crne Gore. Vlada Crne Gore jutros na elektronskoj sjednici u ranim jutarnjim časovima donio odluku da izađe u susret i da pomogne Bosni i Hercegovini u ovoj, rekao bih, vanrednoj situaciji i poslala je 3 letjelice koje su namjenski kupljene za gašenje požara. One su danas dejstvovale na prostorima Jablanice, Konjica i Rame i ono što sa zadovoljstvom mogu da kažem kao ambasador Crne Gore jeste da su piloti koji su dejstvovali danas na ovim prostorima svoj zadatak obavili krajnje profesionalno, odgovorno i, rekao bih, kako sam informisan, u veoma teškim vremenskim uslovima, iako je ovdje danas tiho gore na visinama je mnogo drugačije, ali su zadatak obavili perfektno i ono što je zadovoljstvo jeste da je cilj postignut, da je Crna Gora po ko zna koji put dokazala da je prijateljska prema Bosni i Hercegovini i prema svim državama u regionu, a što se tiče Crne Gore i Bosne i Hercegovine, mislim da bilateralni odnosi naše dvije zemlje treba da budu primjer svima, ne samo u regionu, nego i šire.